Nakon nedavno završene sezone u drumskom biciklizmu, zaljubljenici u ovaj sport krenuli su sa takmičenjima u ciklokrosu, disciplini koja se odvija u ponekad ekstremno teškim vremenskim prilikama i na veoma zahtjevnim biciklističkim stazama. Bilo je tako i juče na jednoj od najlepših biciklističkih staza za ovu vrstu sporta na izletištu Lipovača kod Šida, gdje je održana druga trka u takmičenju za Kup Srbije, koje su zajednički organizovali Biciklistički klub Jednota i Biciklistički savez Srbije. Ovo je sad već druga trka za Kup Srbije u ciklokrosu. Prošle nedelje je otvorena sezona u Somboru. Mi smo organizatori ove druge trke. Hvala Bogu, poslužilo nas i vreme i velik broj takmičara, od onih najmlađih mladih proletaraca 7 i 8 godina pa do najstarijih masterse rekreativaca. Veoma sam zadovoljan odzivom. Ja se nadam da će proteći sve u najboljem redu. Do državnog prvenstva koje će se održati krajem mjeseca januara imat ćemo još nekoliko trka. Već sljedeće nedelje je Beogradski Partizan organizator treće trke, zatim idemo u Novi Sad, pa ponovo u Beograd nekoliko trka, Čačak, Kragujevac, i onda nadamo se da ćemo i mi dobiti organizaciju državnog prvenstva, da su konkurisali, tako da ćemo imati skoro svaki vikend trke, što znači da ćemo imati dobre rezultate i da će takmičari stalno biti u dobroj formi i da će imati tenziju treninga, a nadamo se i dosta dobrom vremenu koje će nas poslužiti da možemo da treniramo i napolju. Kao što se i očekivalo, dominirali su domaći takmičari, biciklisti Jednote, koji su u ukupnom skoru osvojili 12 medalja. I već sada su najavili da će, kao i prethodnih godina, voditi glavnu reč u ovogodišnjem takmičenju za Kup Srbije u ciklokrosu.